Veći deo Evrope, uključujući i Balkansko poluostrvo i naše područje, i danas i narednih dana biće pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska u Srbiji, dakle pretežno sunčano vreme. I temperatura je u postepenom porastu danas do 12 stepeni. A u prvoj polovini naredne sedmice također pretežno sunčano i još malo toplije, temperatura do 14 stepeni, u četvrtak na oblačenje i zahlađenje sa kišom na planinama sa snegom. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u našoj zemlji sunčano i toplo vreme za ovo doba godine. Vetar slab promenljivog pravca na istok, umeren zapadni i severozapadni. Najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 9 do 13 stepeni.